Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova osnovan je na današnji dan 1982. godine i ulazi u godinu jubileja kada će narednog leta obeležiti 4 decenije rada i postojanja. Današnji rođendan proslavljaju radno, dok će naredna cela godina biti u znaku značajnog jubileja. U pitanju je ustanova socijalne zaštite koja odlučuje o ostvarivanju prava korisnika utvrđenih Zakonom o socijalnoj zaštiti i korišćenju usluga socijalne zaštite. Između ostalog, u Centru za socijalni rad građani ostvaruju prava na različite vrste materijalne podrške koje imaju za cilj da obezbede egzistencijalni minimum i podršku socijalnoj uključenosti korisnika. Rada Žugić, direktorka ustanove, se na ovaj dan zahvaljuje svima sa kojima centar u okviru svoje misije sarađuje: školama na teritoriji naše opštine, domom zdravlja, policijom, tužiloštvom, pravosudnim i drugim državnim organima, organima autonomne pokrajine Vojvodine, odnosno organima lokalne samouprave, udruženjima, medijima i drugim pravnim i fizičkim licima.